U opštoj bolnici Studenica se od virusa COVID-19 trenutno leči 54 pacijenata. Na intenzivnoj nezi je 10 pacijenata, od toga je 4 intubirano, 4 na neinvaznoj terapiji i 2 na pojačanoj ventilaciji. Tokom protekla 24 časa primljeno je 14, otpušteno 7, a jedan pacijent je nažalost preminuo. U istom periodu u COVID ambulanti pregledan je 121 pacijent.